A kad u pitanju su neki drugi elementi kulturnosti i kulture, ja sam u toj knjizi istakao i dokazao tezu da je jedan od tri kulturna izvora Evrope Bosna. Bosanska kultura. Ja sam je nazvao bosanska kultura. I nazvao sam je kulturom dogovora. Jer sam dokazao da je Bosna kroz stoljeća opstajala kroz princip dogovora. A Evropska unija kao najviši domet civiliziranosti Evrope je nastao na principu dogovora. I naravno ja tom linijom dokazujem da je ta današnja evropska vrijednost kultura dogovora iz bosanske kulture. Naravno, ja tamo ističem tri linije, tri izvorišta kulture. Jedan je helensko-grčki, drugi je rimsko-rimokršćanski i treći je bosanski, bosansko-islamski. Dakle, to su tri izvorišta kulture, sva su sa Balkana, eto, ako odemo do Italije, ali je i Balkan, primarno rimska bila civilizacija jedan dug period.